Da je radiotelevizija Unsko-Sanskog kantona na pravom putu i da ovi mladi ljudi imaju šta kod nas da vide, ali i nauče, dokazuje i podrška jedinstvene organizacije boraca Unije veterana Unsko-Sanskog kantona. Veterani su se nakon reagiranja laborističke stranke na čin utemeljenja novinarske nagrade Emin Huskić od strane Naše kuće, a posebno zbog serijala Svi zločini Fikreta Abdića, za koji je nagrađena novinarka Ajša Pehlić, oglasili saopćenjem za javnost. Oni ističu da su ponosni na časnu i dostojanstvenu borbu Petog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, zbog čega im je i pripala čast da kao pobjednici pišu historiju. Zbog učestalih medijskih hajki na novinara i menadžment radiotelevizije Unsko-Sanskog kantona te posljednjeg saopćenja za javnost upućenog od strane laborističke stranke Bosne i Hercegovine, a u vezi serijala Svi zločini Fikreta Abdića, ne možemo a da ne reagujemo sa ovim saopćenjem za javnost. Ponosni smo na naše heroje, na naš Peti korpus, na našega Emina Huskića, na radioteleviziji Unsko-Sanskog kantona. Izuzetno smo ponosni na to što smo pobjednici i što pišemo prošlost, jer onaj ko nema prošlost, nema ni budućnost. Naručioci ovoga serijala smo svi mi koji smo iz proteklog bratoubilačkog rata izašli kao pobjednici, te zbog toga želimo da pišemo istinu, a istina je da smo mi veterani najkompetentniji da izrazimo protivljenje povredi našeg ljudskog, moralnog i braniteljskog dostojanstva, izazivanju duševne boli majkama i užoj rodbini poginulih branitelja, kao i onih koji žive osakaćeni u borbama sa snagama Kvislinga i osuđenog ratnog zločinca Fikreta Abdića. Kaže se u saopćenju jedinstvene organizacije boraca Unije veterana Unsko-Sanskog kantona.